Andalusam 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 Lillahi nahmeduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة. Znači iz knjige Umdatul Ahkam, odnosno komentara Tesir Alam od Abdullaha Besama, došli smo do 100. hadisa i to u poglavlju vezano za opis namaza, nije kirajetu namazu, poglavlje kirajetu fi salat, kirajetu, odnosno ono što se uči namazu. An Anasa ibn Malik radijallahu anhu, anna nabija sallallahu alaihi wa sallam wa Aba Bekrin Umar radijallahu anhuma kanu jeftetihuna salate bilhamdulillahi rabbil alamin. Kaže od Anasa ibn Malika radijallahu anhu se prenosi da su vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem Ebu Bekr i Omer radijallahu anhuma odpočinjali namaz sa riječima Elhamdulillahi rabbil alamin. Znači ono što se čulo kad su učili, odpočinja bi sa Elhamdulillahi rabbil alamin. Wa fi rivajetin sallaitu ma'a Ebi Bekrin wa Umara wa Uthmana. U rivajetu kaže da klanjao sam se Ebu Bekrom, Umarom i Osmanom. فَلَمْ أَسْمَا أَحَدًا مِنْهُمْ يَقْرَ بِسْمِ اللَّهِ الرَّحْمَنِ الرَّحِيمِ. I nisam čuo nikog od njih da su učili Bismillahirrahmanirrahim. Znači ovdje govori o ovim namazima u kojima se uči na glas. Ako se razumije, jer kaže lem esma, nisam čuo da su učili. Voli Muslim, u rivajetu kod Muslima, salaitu halfe nebije sallallahu alaihi wa sallam wa Abi Bekrin wa Umara wa Uthmana radijallahu anhum, kaže klanjao sam iza vjerovjesnika Abu Bekra, Umara i Uthmana radijallahu anhum, fakanu jeftetihuna salate bilhamdulillahi rabbil alamin. Oni su odpočinjali namaz riječima Elhamdulillahi rabbil alamin. La yadhkurune bismillahirrahmanirrahim. Ne bi spominjali bismillahirrahmanirrahim. Fi awwali qira'atin wala fi akhiriha. Na početku učenja niti na kraju. Ovo je tekst tih više rivajeta od ovog hadisa. Znači hadis govori u globalu o tome da se ne uči bismillah u namazu, shodno tumačenju, znači jednostavno učenjaka da se ne uči, znači da se ne uči na glas. Na glas ono što se uči se, počinje se sa Elhamdulillahi rabbil alamin. Znači, subhaneke se uči u sebi, auda se uči također u sebi, bismillah se uči u sebi, a onda prvo što se na glas uči je Elhamdulillahi rabbil alamin. A onda nas to vodi do razilaženja učenjaka po ovom pitanju. Pa su tri mezheba, Hanefijski, Šafijski i Hanbelijski, znači Ebu Hanife, Šafija i Ahmed su na stavu, da je mustehab da se uči bismillah prije Fatihe. Oni su na stavu, da li se uopšte, znači po pitanju mesela, da li se uopšte uči bismillah prije Fatihe, znači tri mezheba su na tome, svi mimo Malikija, da je mustehab da se uči bismillah. Gdje ćemo poslije razilaženje kako se uči, kad, da li naglasi ili u sebe. Znači, tri mezheba su na tome, mimo Malikija,
da se bismila, da je mustehab da se uči bismila. Znači nije vađib. Čovjek koji klanja u namazu, ne prouči bismila, prouči fatihu sa elhamdulillah rabbil alemin, ispravno je fatiha. Što to govori? To govori znači da ako nije važno, znači nije bismila od fatihe. To je pojenta. Da je bismila prvi ajet fatihe, da mora učiti kako će biti ispravna fatiha ako nisi bismilu proučio. Što navodim? Zato što kod nas u našim musafima ovdje je stavljeno da je bismila prvi ajet od fatihe, tako? Od 7 ajeta. A to je jedno mišljenje. Ispravlja ono drugo, da bismila uopće nije prvi ajet, nego da bismila kao i u drugim surama razdvaja između sura. A onda bi došao 7. ajet koji zadnji ajet se podijeli na 2 dijela. Gajril magdubi alihim. Tako, gajril magdubi alihim vel dal nam, odnosno prije toga. Da bio 8. ajet ovaj. Ne imamo 7 ajeta, gdje mora imati 7 ajeta po drugom kuranskom ajetu. 7 metani, kako došlo u kuranskom ajetu. 7 značenja, 7 ajeta ima. Dobro. Ta mesela ima veze s ovim ovdje. Ta mesela, da li je bismila prvi ajet fatihe ili nije bismila prvi ajet fatihe. Drugi stav učenjaka po pitanju učenja bismile uopšte u fatihi, u namazu, kaže ima Malik, odnosno malikijski mezheb, ala adem ima šerijete, da uopšte nije mustehab da se uči, nije propisan, čak ima rivajet da je mekruh bismilu učiti na početku fatihe u namazu. Imam Malik dokazuje to sa rivajetima ovog hadisa od Enesa radijallahu anhu, kojim je došlo la yadhkurune bismillahirrahmanirrahim. Ne bi spominjali bismillahirrahmanirrahim, što kaže nisu uopšte učili, znači. Dokazuje svojim se hadisu koji smo malo prije spominjali. Znači u rivajetu je došlo la yadhkurune, kod muslima. Zadnje što se uči. Ne bi spominjali, kaže, uopšte, znači ni vjerovjesnik salem, niti trojica Ebu Bekr, Omer i Osman nisu spominjali uopšte. La yadhkurune bismillahirrahmanirrahim. Ima Malik s time dokazuje, znači da nije propisano uči bismillah uopšte. A u stvari Imam Malik to izgrađuje na tome da bismila lejset ajeten min al-Qur'an. Da bismila uopšte nije ajet od Kur'ana. Dok ova ostala 3 mezheba, 3 učenjaka smatraju da bismila od Kur'ana, samo što smatraju da nije prvi ajet od Fatihe. Znači ima u tome razilaženje. Znači, da li je bismila uopšte ajet Kur'ana oko ono ko će ga složiti. A to je da je u suri koji? Neml. Da je tu bismillah spomenuti da je ona od Kur'ana, da je ona iz Kur'ana. Ovo ostalo između sura drugih, osim početka Teube gdje uopće nema bismillah, gdje su složni učenjaci po iđmanu ima bismillah. Ove ostali, znači bismillah gdje imamo između sura, razilaženje učenjaci, je li bismillah uopšte kur'anski ajet ili nije? Pa ima Malik stavio da nije kur'anski ajet uopšte, nego to stavljeno da se zna, sam razlog među surama. Dok ovi drugi kažu, jest kur'anski ajet, ali ne ulazi u sure. Nije početak, nije prvi ajet od sure, ne ubraja se u suru prije nego što počinje. A imamo stav učenjaka koji kaže, jest od Kur'ana i jest prvi ajet od svake sure koje počinje, gdje ima bismillah naravno. Uglavnom, to je tema za sebe, ima veliko razvijenje, pisao sam o toj detaljnije stav učenjaka, ima više stav učenjaka po tom pitanju. Dobro. Sa čime dokazuje ovaj drugi stav učenjaka koji kažu, odnosno prvi stav učenjaka koji kažu da je mustehab da se uči. On dokazuju sa hadisom od Ebu Hureyri radijallahu anhu, u kojem je došlo da je on klanjao namaz i učio na početku Fatihe Bismillahirrahmanirrahim, dok nije došlo do Veledali. Pa kad je izvršio namaz, rekao inni la ashbahukum salaten bi Rasulullahi sallallahu alejhi ve sellem. Hadis bilježi Buhari u svom sahihu. Kaže, ja sam klanjao namaz koji najviše liči namazu poslanika sallallahu alejhi ve sellem, a proučio bismo na početku Fatihe. A hadis bilježi Buhari, znači vjerodostojan, što ukazuje u stvari da je, znači, da je propisano uči bismillah, samo što se ona nauči na glas, u tome je poenta, znači, da vas ne buni. Naravno, ovo nas vodi bliži stav od ova dva stava učenjaka, je to na čemu su ova 3 mezheba mimo Malika, a to je da bismillah se uči, da je mustehab da se uči bismillah. Mustehab, znači nije vađiv, ako čovjek zaboravi, znači nije uopšte ne utječe na namaz. A zatim se učenjaci razvijezu oko toga
ova tri mezheba koji kažu da je mustehab da se uči bismillah, razilaze kod toga da li se u namazu bismillah, da li se uči u namazima gdje se uči inače na glas, to su noćni namazi ili bajrami, ili pomračenje sunca i slični namazi. Da li se uči na glas bismillah ili se uči u sebi? Pa je poznato ono o čemu su naše Hanefije, čemu su Hanabile, a to je da je mustehab da se bismillah uči u sebi, a ne na glas. Znači da nije propisano, nije od suneta bismillah uči na glas, nego prvo što se uči na glas počinje Elhamdulillah Rabbil Alamin. To je poznato, kod nas smo na to navikli. Međutim, kad odeš na mjesto gdje žive šafije, šafijski mezheb, po šafijskom mezhebu bismillah se uči na glas. I to su vjerojatno imali priliku možda ako kanjate neka za Arapom nekim koji je došao iz mjesta gdje je šafijski mezheb. Oni kad počinju namaz, oni počinju Bismillahirrahmanirrahim, Alhamdulillah Rabbil Alamin, na glas se uči. Znači na tom imam šafiju, odnosno šafijski mezheb je na tom. S čime dokazuje to šafija? Znači, opet da ponovim, znači, Hanefije i Hanabile su na tome znači sve su mezhebe na tome da je mustehab učiti. A Hanefije i Hanabile su na tome da se uči bismillah u sebi. I sunet je. Dok su Šafije na tome da se uči na glas kao i Alhamdulillah Rabbil Alamin. Onda se poslije pitao šta je imam Šafiji dokaz ako vam imam hadis koji drugačije govori. Imam Šafija dokazuje sa hadisima u kojem je došlo o načinu klanjanja poslanika sallallahu alejhi ve sellem, hadis koji bilježi Buhari u svom sahihu, u kojem je došlo da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao da je Enes radijallahu anhu opisujući njegov namaz rekao kako opisivao njegov kirajet, pa kaže kanet mudden, znači oduživao bi, učio bi polako poslanik sallallahu alejhi ve sellem, stavljao bi dužine. Znači, ne bi brzo učio. Učio bi, znači, Bismillahirrahmanirrahim. Razlačio, ne bi bilo Bismillahirrahmanirrahim. Govorimo namazu. Kaže, thumma qarra Bismillahirrahmanirrahim. Kaže, bimeddin Bismillah. Wa bimeddir Rahman. Wa bimeddir Rahim. Opisuje, znači, Enes radijallahu anhu, znači, u detalje. Kad bi učio Bismillahirrahmanirrahim, kaže, odužio bi Bismillah. Pa odužio bi Rahman. Pa odužio bi Rahim, znači razlačio bi učenje, ne bi brzo učio. Onda imam Šafija kaže, znači u opciju je došlo, kako je učio i još opisano da je bismillah učio. Ako je Enes radijallahu anhu čuo kako on učio bismillah, znači učio je bismillah. Učio je naglas bismillah, kako će zapisati da učio, kako učio bismillah ako nije učio naglas? Ako učio u sebi bismillah, kako će znati Enes radijallahu anhu da je učio bismillah? Hadis bilježi Buhari u svom sahihu. Također hadis od Umu Selemi radijallahu anha, bilježi ga Ahmed i Abu Davud, u kojem je došao također opis kirajeta kako bi učio poslanik sallallahu alejhi ve sellem u namazu. Pa ona kaže kana yaqta'u qira'atahu. Kaže prekidao bi svoje učenje. Šta prekidao? Ajeten ajet. Učio bi ajet po ajet. Ne bi spajao. Ne bi Fatihu proučio jednom cugu. Ko što sam teravio da uči. Znate brzo, sve od jedan put, znači nema da. Nego bit će ajet po ajet. I onda opisuje Umu Seleme, kaže Bismillahirrahmanirrahim, pa stane. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, pa stane. Znači ajet. Pravio pauzu. Kaže imam Šafija ukazuje, znači u opisu od Umu Seleme, znači da je učio bismillah, spomenuo se bismillah učio na početku Fatihe, što znači da učio na glas. Druga skupina učenjaka, to su Hanefije i Hanabile, odgovaraju na ovo, kaže ovi hadisi, ukazuju da je propisano uči bismillah, a ne ukazuju stvari da učio na glas. Jer ovo sve mogu čuti ko klanja blizu njega da je učio, a ne mora znači da učio na glas. Zašto? Pa kaže, zato što imamo, znači ovi hadisi dva prijedno što je spomenuo, od Enesa i od Umu Seleme, oni ukazuju da su njih dvoje čuli kako je učio, ali ne mora znači da učio na glas. Što? Pa kaže, zato što imamo ovaj hadis ovdje, mutefekun alejh, od Enesa radijallahu anhu.
gdje on spominje da je klanjao za vjerovjesnikom, a on je bio sa njim, družio se dok je bio u Medini skoro čitavo vrijeme, pa je klanjao za Ebu Bekrom, pa Omerom, pa Uthmanom, dok su bile halife. I niko od njih nije učio na glas. I to glasio, jasno. La yazkuruna bismillahirrahmanirrahim. Fi awwal wa la fi akhir. Nije učio bismillahirrahmanirrahim ni početku ni na kraju. Što na kraju? Ajde da razumijem na početku. Što ću učiti na kraju? Aha. Na kraju znači da sljedeću suru učiš. Znači da se ne uči ni prilikom sure. Ako je početak sure, od početka učiš suru, ne treba bismillah učiti na glas. Nego suru počneš odmah. I zato ako ste vjerojatno slušali imame kad uči kad spajaju dvije sure. Pa stane na kraju jedne sure, pa treba sljedeću učiti, ne čuješ kad kaže bismillahirrahmanirrahim, nego u sebi prouči bismillahirrahmanirrahim. Pa nastavi dalje učiti sljedeću suru. Dobro. Znači, stav Hanefija i Hanabila, oni dokazuju, znači, s ovim hadisom, ovim ovdje kojim mi govorimo, u kojem je došlo, znači, gdje je jasno naznačeno da trojica halifa i poslanik sallallahu alejhi ve sellem, oni klanjaju za njima, nisu izgovarali na glas bismillahirrahmanirrahim. I Allah zna najbolje, znači, bliži stav je tu na čemu su ova dva mezheba u odnosu na šafijski mezheb. Dobro. Ovaj hadis, znači, ukazuje to što se tiče ovih mesela razilaženja. Znači, obradili smo dvije mesela. Prvo, da li je propisano uči uopće bismilu, a onda druga mesela, a to je da li se ta bismila kod onih koji je propisano da se uči, da li se uči na glas ili u sebi. Prije Fatihe. Ovdje govorimo u namazu, naravno. Ovaj hadis, znači, ukazuje na to da je propisano učiti bismilu shodno tumačenju, znači, da nisu oni učili na glas, nego su učili u sebi. Također ovaj hadis ukazuje na to da bismila nije ajet od Fatihe, jer da je ajet od Fatihe morala bi se učiti na glas. Morala bi se učiti na glas ko što svi ostali ajeti uči. Što će razvajati prvi ajet uči u sebi, ne znam se li učio, nije učio, različite se, a ostalo se sve učilo na glas. Da je bismila prvi ajet Fatihe, morala se učiti na glas, zajedno sa Fatihom, koji ostali ajeti. A imamo i drugi hadisi, naravno. Najjači argument po to pitanju da bismila nije prvi ajet Fatihe, to je onaj poznat hadis kada kaže poslanik hadis Kursi. Kada rekao Allah dželešanu, podijelio sam Fatihu na dva dijela. U jednom, znači, gdje mi veličaj moj rob, a u drugom gdje ja njemu uslišavam dove. Znači, kad podijeli tu ajeti, kad podijeli ajeti na pola, tako biva. I onda počinje ajet po ajetu. Pa kaže, kada kaže moj rob, elhamdulillah rabbil alemin, kaže, pohvalio me moj rob, ar-Rahman rahim, i tako dalje. Bismila se uopće ne spominje, to je pojenta. Znači, uopće ne spominje bismili, a priča o Fatih, i da je podijeljena Fatiha na dva dijela, i tako dalje. Dobro. Andalusam Andalusam Andalusam